18.30 je vreme za novo izdanje Hronike okruga na dlanu. Izmiče još jedan julski dan, topao pravi letnji, 22. jul donosi neke nove informacije. Naravno, pričamo i o aktuelnoj epidemiološkoj situaciji, čućete najnovije podatke Zavoda za javno zdravlje. Ono što stručnjaci Zavoda, ali i članovi štaba za vanredne situacije grada Pirota kažu da je neophodno poštovanje mera i treba vremena da se rezultati mera vide. Između ostalo, govorit ćemo i o pomoći države koja je značajna. O tome govori gradonačelnik Pirota Vladan Vasić, pričat ćemo i o državnim službenicima, tačnije ocenjivanju i vrednovanju. Toplana se priprema za novu grejnu sezonu, naša ekipa bila je do toplog dola, jedna lepa, topla priča, tako da imate mnogo razloga da ostanete uz nas u narednih 30 minuta i ono što je također značajno napomenuti je da izdvajamo neke važne teme iz oblasti poljoprivrede. Vesti dana na početku. Treba vremena da mere kriznog štaba za suzbijanje COVID-19 daju rezultate. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić kaže za televiziju Pirot da je pomoć države značajna u vreme pandemije. Udruženje građana Ja volim topli do realizuje zanimljive razvojne projekte. Nekada smo imali jedni druge. Imali smo tradiciju i poverenje. Pouzdanost je bila važna. Tražili smo sigurnost i sticali snagu. Vremena se menjaju, ali prave vrednosti ostaju. I tradicija se nastavlja. 45 godina prijateljstva. Dunav osiguranje. Na početku emisije govorimo o aktuelnoj epidemiološkoj situaciji. Najpre u Srbiji u posljednje 24 sata virus korona je potvrđen kod još 426 osoba od rekordno testiranog broja građana. U posljednje 24 sata testirana je 11.521 osoba. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar je na konferenciji za medije Republičkog kriznog štaba za suzbijanje zarazne bolesti COVID-19 zahvalio zdravstvenom sistemu Srbije na naporima koji je učinio da se ovako veliki broj građana testira. Do danas je u Srbiji od početka pandemije testirano 580.771 osoba. U posljednje 24 sata preminulo je 8 osoba. Ukupan broj preminulih od početka pandemije je 499. Na respiratorima je 205 pacijenata, a u ovom trenutku hospitalizovano je 4.619 građana. Epidemiološka situacija u Pirotu je i dalje nepovoljna i Zavoda za javno zdravlje Pirot kažu da je broj registrovanih obolelih samo vrh ledenog brega i Zavoda, ali i Gradskog štaba za vanredne situacije i dalje apeluju da je neophodno poštovanje svih mera prevencije. U poslednja dva meseca pogoršala se epidemiološka situacija u Pirotu i Beloj Palanci, u Dimitrovgradu i Babušnici je povoljna, kaže epidemiolog doktorka Radmila Zec. Nema još uvek opadajućeg trenda, očekujemo možda tek u narednoj nedelji, jer se u ovoj prošloj i ovoj nedelji još uvek registruju kontakti, džepovi sa proslava, svadbi, rođendana i ljudi koji su doputovali od negde. Da je epidemiološka situacija u Pirotu i dalje nepovoljna, potvrđuje i komandant Gradskog štaba za vanredne situacije. Pirot je sada puni, vratili su se studenti, imamo dosta posetioca i sa strane i treba zaista biti oprezan. Kako epidemiolozi kažu, treba se ponašati kao da je svako od nas potencijalni izvor virusa. O tome da virus i dalje intenzivno cirkuliše u populaciji svedoči i broj pregleda u COVID ambulanti u kojoj se, kaže doktorka Zec, rade i kontrolni pregledi. Neka je 80% novih, a ostali 20% su kontrole. Ono što je opet za bolnicu karakteristično, ambulanta COVID pri bolnici je registrovala za 30% manje pregleda
koji imaju težu kliničku sliku, odnosno kojima se radi laboratorija i snimak pluća, i smanjuje se i broj hospitalizovanih na grudnom odeljenju. Više od polovine potvrđenih obolelih u poslednjih mesec dana u okrugu se oporavilo. Broj obolelih je 3 do 4 puta veći od broja onih kod kojih je potvrđen virus, kaže dr. Kazec. Poruka epidemiologa iz štaba i dalje ista i upućena svima, a odnosi se na poštovanje mera prevencije. Primećujemo da se u večernjim časovima ne poštuju baš po najbolje te mere i apelujemo ponovo i na naše sugrađane i na vlasnike lokala da te mere poštuju, inače ćemo biti zaista prinuđeni da preko komunalne inspekcije reagujemo na adekvatan način. Sigurno da je bolje u ovim danima, zadnjih 10 dana, da se više poštuju mere, ali molim građane da tako i održe narednih 10 do 2 nedelje ukoliko ne dođu nove mere. Jer jedino tako možemo očekivati pad broja obolelih i smirivanje ovog talasa koji je trenutno. Nošenje maske u zatvorenom prostoru, fizička distanca od 1,5 metra, redovno pranje ruku i izbegavanje većih okupljanja osnovne su mere prevencije za suzbijanje širenja virusa. A kako se navodi u današnjem saopštenju Zavoda za javno zdravlje u Pirotu i Beloj Palanci, u ovom letnjem talasu epidemije registruje se veći broj obolelih u odnosu na Babušnicu i Dimitrovgrad, gde je epidemiološka situacija povoljna. U posljednja 2 dana uzorkovano je 59 briseva, čeka se još toliko rezultata. U odnosu na posljednji izveštaj, broj obolelih u Pirotu i Beloj Palanci se povećao. Od 10. juna do 22. jula registrovano je 139 laboratorijski potvrđenih novoobolelih u okrugu i 121 porodice. Od posljednjih izveštaja broj je veći za 10. Više od polovine, ističe dr. Kazec, je oporavljeno, znači u ovom trenutku 70 aktivnih slučajeva. U ovom trenutku 4 lica sa područja okruga su hospitalizovana u kliničkom centru Niš. Danas su još 2 osobe prebačene u Niški klinički centar. Na grudnom odeljenju opšte bolnice Pirot hospitalizovano je 7 osoba, od kojih su 2 sa sumnjom na COVID infekciju. U narednim minutima govorimo o praktično periodu epidemije, ali iz jednog drugog ugla. Naravno, moramo to posmatrati, da kažemo, negdje iz ugla privrede, nekih drugih životnih tema. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić rekao je za televiziju Pirot da je država na pravi način pomogla i građane i privredu u vreme epidemije koronavirusa, i lokalna samouprava je izašla u susret malim i srednjim preduzećima oslobađanjem naplate pojedinih taksi. Vlada Srbije usvojila je uredbu kojom su propisane mere pomoći privredi u vreme pandemije COVID-19. Uredbom se između ostalog reguliše odlaganje plaćanja poreza koji će na naplatu stići od 4. januara naredne godine. Pravo na odlaganje plaćanja poreza nemaju finansijske institucije, banke, osiguranja, leasing kuće i platne institucije. Država je pomogla i oko 230.000 firmi u kojima radi oko 1 milion građana sa 3 minimalca. Lokalne samouprave su također pomagale pojedine privredne subjekte olakšicama i odlaganjem plaćanja taksi. Grad prema velikoj privredi nema ingerencije da pomogne, to je valjda svima jasno, jer poreska politika i finansijska politika je u rukama države i prvi paket pomoći je Ministarstvo financije već realizovalo ili u postupku realizacije, i mislim da je država na vrlo adekvatan način u martu, aprilu i maju pomogla celokupnoj privredi. Mi smo oslobodili ugostiteljske radnje i korisnike javne površine onoga što je u našoj nadležnosti, dakle nismo naplaćivali korišćenje javne površine u vreme vanredne situacije, to smo produžili i za mesec jun. Država je prebacila određene poreske olakšice za početak 2021. godine, kao što je porez na zarade i porez na imovinu, to su takođe lokalni prihodi. Od velike privrede, malih i srednjih i velikih preduzeća imamo informacije da najveći sistemi kao što su Tigar rade i Tigar Tires rade nesmetano. Najpogođeniji su ugostiteljstvo i saobraćaj, kaže za televiziju Pirot gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Smanjeni su i prihodi u lokalnom budžetu. Što se tiče prihoda u lokalnom budžetu, mi imamo nešto manje prihode iz ovih oblasti, kao što sam rekao, naknada za uzeće javne površine, prihod od boravišne takse i svi oni prihodi koji su vezani za ugostiteljstvo, saobraćaj, dolazak ljudi,
čak imamo manje prihode i od naknade za gradsko građevinsko zemljište, jer su ljudi u jednom trenutku izgleda zastali sa nekim novim objektima, sad se to polako vraća od prodaja zemljišta, jer nismo raspisivali sve javne nabavke, odnosno sve konkurse koje smo predvideli, ali globalno mogu reći da je sa šestomesečnim, da tako kažem, izveštajem, to mali pad prihoda reda 4-5% i da će se to verovatno nadoknaditi u drugoj polovini godine, da treba da budemo zadovoljni. Nastavljene su javne nabavke koje su bile stopirane, kaže Vasić, i dodaje da očekuje da uskoro grad dobije dozvolu za izgradnju kupališnog kompleksa, odnosno otvorenog bazena. U toku je prijem tehničke dokumentacije, posle čega će biti raspisana javna nabavka za izvođača koji će raditi otvoreni bazen. Čuli ste kakvi su planovi lokalne samouprave u narednom periodu, a u narednim minutima govorimo o ocenjivanju i vrednovanju rada državnih službenika. Usvajanjem niza zakona i izmenama postojećih otvoren je put da poput prakse u privatnom sektoru i državni službenici mogu da napreduju u karijeri po osnovu ocenjivanja i vrednovanja njihovog rada. Taj korak trebalo bi da motiviše zaposlene kako bi se poboljšao rad javne uprave po meri građana i privrede, uvođenje kompetencija, karijerni razvoj, novi oblik i stručnog usavršavanja zaposlenih su deo reforme javne uprave u našoj zemlji. Sistem vrednovanja radne uspešnosti državnih službenika od prošle godine zasniva se na kompetencijama u Ministarstvu za državnu upravu i lokalnu samoupravu. Kažu da je cilj novog sistema da pre svega utiče na ispunjenje utvrđenih godišnjih planova rada državnih organa, ali i na povećanje kvaliteta rada državnih službenika. Jasni su i kriterijumi vrednovanja. Osim ispunjenja godišnjih ciljeva u njihovom radu, pratiće se i učestalost ispoljavanja poželjnih ponašanja. Da li on izvršava zadatke u predviđenim rokovima, na koji način prikuplja i koristi informacije kasnije u svom radu, kako organizuje sopstveni rad, da li preuzima odgovornost za sopstveni rad, da li je brz, efikasan, metodičan u radu, kakav je odnos sa kolegama, kakav je odnos sa strankama i sa građanima u njegovom radu. Zakonom je predviđeno da službenici mogu da napreduju ukoliko najmanje dva puta uzastopno dobiju ocenu da su prevazišli očekivanja u svom radu ili u periodu od 5 godina budu ocenjeni da su ispunili očekivane rezultate. Međutim, kadrovima ne upravlja zakon, nego rukovodioci na svim nivoima, zbog čega su očekivanja od rukovodećeg kadra najveća, objašnjava pomoćnica ministra. Ovakva vrsta karijernog napredovanja treba da omogući da najsposobniji i najstručniji državni službenici jednog dana dođu do najodgovornijih poslova u državnoj upravi, što bi značilo da budu prvi koji mogu da budu postavljeni na odgovornija radna mesta, odnosno na položaj kao što su pomoćnici ministara, direktora ili zamenici direktora organa u sastavu ili rukovodioci. Velika podrška pružena je i lokalnim samoupravama za razvoj sistema stručnog usavršavanja kroz principe Saveta Evrope za dobro upravljanje. To je omogućeno u sklopu projekta koji zajednički finansiraju Evropska unija i Savet Evrope. Jedan od efekata za koji se nadamo da će da usledi nakon što se primene ovi opštinski paketi podrške je taj da ljudi osete da su odgovori i reakcije uprave više prilagođeni datoj lokalnoj sredini, da osete da opštinske vlasti više slušaju šta su potrebe građana na terenu, ali i da se osete da opštinski službenici polako preuzimaju odgovornost, da se osjećaju dovoljno osnaženim za samostalnije donošenje odluka i da ih donose brzo i pravovremeno kako bi građani imali neophodnu uslugu. Osim ocenjivanja učinka zaposlenih, važan segment njihovog napredovanja je i profesionalno usavršavanje, koje je osnivanjem Nacionalne akademije za javnu upravu ušlo u novu fazu. Evropska unija je u okviru ukupne podrške reformi javne uprave u Srbiji podržala i rad Nacionalne akademije za javnu upravu kako bi doprinela uspostavljanju efikasnije i odgovornije javne uprave. Redovna novčana naknada nezaposlenim licima za jun ove godine isplaćuje se danas, saopšteno je iz Nacionalne službe za zapošljavanje. U četvrtak će biti isplaćena privremena novčana naknada licima koje žive na ili izvan teritorije Kosova i Metohije. Naknade se isplaćuju preko banke Poštanska štedionica. Naredne minute posvećujemo radu javnog preduzeća Gradska toplana koje ovaj letnji period koristi za pripremu za novu grejnu sezonu. Radiće se na zameni starih priključaka, biće izgrađen novi toplovod. U toku je i akcija besplatnog priključka na daljinski sistem grejanja.
U toku su javne nabavke za izvođače radova koji će biti angažovani na izgradnji toplovoda i remontu postrojenja. Veliki broj javnih nabavki je u toku, već početkom avgusta očekujem da se sve to završi, da se izaberu najpovoljniji izvođači radova. Očekuje nas već od 1. avgusta radovi u ulici Knjaza Miloša, negde otprilike od semafora do velikog mosta po levoj strani. Tu ćemo menjati stare priključke jer smo unazad nekoliko godina primetili da je to možda eventualno slaba tačka. Radimo to pre bilo kakve havarije, investiraćemo u taj deo, tako da u narednim grejnim sezonama što se tog dela grada tiče neće biti problem. Krajem jula će biti izabran izvođač radova za izgradnju toplovoda Senjak. Ja očekujem negde već sredinom avgusta, ako procedura bude kompletno ispoštovana i ako sve bude u redu, da polovinom avgusta krenemo i sa izgradnjom ovog novog toplovoda Senja koji smo najavljivali unazad nekoliko godina. Pre desetak dana Toplana je svojim korisnicima poslala probne račune za grejanje iz novog informacionog sistema. Time će se, ističe Ćirić, omogućiti lakše praćenje potraživanja dugovanja i bit će omogućena bolja baza podataka korisnika daljinskog grejanja. On ima novu formu, suština je ista. Taj novi informacioni sistem na njemu radimo već unazad nekoliko meseci. On će omogućiti gradskoj Toplani da uvijek ima pravu informaciju prema korisnicima, da bolje prati naplatu potraživanja, da ima bolju evidenciju o svojim korisnicima, tako da i naši korisnici će imati mogućnost da u kraćem vremenskom roku dobiju bilo koju informaciju što se tiče gradske Toplane. Toplana je budućim korisnicima omogućila besplatan priključak na daljinski sistem grejanja, a stiglo je nekoliko zahteva, kaže Ćirić. Akcija besplatnog priključka na daljinski sistem grejanja traje do 30. septembra. A Udruženje žena LAV privodi kraju realizaciju projekta Zajedno do cilja kako bi se pronašlo rešenje za poboljšanje položaja socijalno ugroženih lica. Mi smo pratili sve faze realizacije ovog projekta. Završna faza je okrugli sto koji će biti organizovan u petak 24. jula u konferencijskoj sali hotela Ana Lux, naravno uz poštovanje svih neophodnih mera prevencije. Projekat Zajedno do cilja realizuje se u okviru programa podrške aktivnih građana u lokalnim zajednicama koji sprovodi British Council i TRAG fondacija u saradnji sa Fondom za dobru upravu vlade Ujedinjenog Kraljevstva koja i finansira ovaj projekat. U okviru dosadašnjih aktivnosti realizovane su brojne akcije, podele promotivnog materijala, razgovor sa gradonačelnikom, predstavnikom relevantnih institucija, sa građanima, kao i medijska kampanja. Ovo udruženje pokrenulo je inicijativu da se formira novi lokalni savet za socijalnu politiku. A sada se slikom selimo u Topli Do. Iz pokreta za odbranu reka Stare planine nastalo je udruženje građana Ja volim Topli Do. Njihov osnovni cilj je da svoju pozitivnu energiju usmere ka realizaciji projekata koji treba da doprinesu razvoju ovog sela, a prva akcija koju su realizovali je obnova seoske crkve. Kroz borbu za odbranu reka Stare planine, meštani Toplog Dola i njihovi potomci postali su simbol otpora i borbe za pravdu u Srbiji. Oko te dobre ideje okupilo se mnogo ljudi, kanalisali su pozitivnu energiju i odlučili da realizuju brojne projekte kroz udruženje građana Ja volim Topli Do. Prva njihova akcija bila je obnova crkve Svete Trojice u selu. Jedan od pokretača te akcije je dr. Srđan Cvetković, naučni saradnik Instituta za savremenu istoriju, inače poreklom iz Toplog Dola. Internet je čudo i ono povezuje, mislim, dobra strana interneta što povezuje ljude istih sklonosti različitim kontinentima. I mi smo osnovali jedno udruženje, Ja volim Topli Do, ovo koje je upravo sastavljeno ne samo od toplodolaca, njih je zaista malo, to i sami znate, nego od svih ljudi koji vole Topli Do. I mi smo u okviru tog udruženja pokrenuli neke razvojne projekte. Pre svega krenuli smo od crkve, smatrajući ako sagradimo crkvu, crkva će sagraditi nas i Bog će nam pomoći u našim zamislima. I to je krenulo sa obnovom crkve prije 2 godine, mi smo danas skoro završili crkvu dobrovoljnih priloga, promenili smo krov, crkva je malterisana, sad će biti okrečena, neke freske koje su bile uništene od bugarskog okupatora će biti obnovljene i to je jedan projekat koji smo završili. Kao što su bili jedinstveni u borbi za odbranu svoje reke, meštani Toplog Dola i članovi udruženja Ja volim Topli Do bili su jedinstveni i prilikom prikupljanja dobrovoljnih priloga za obnovu crkve. Prošle godine smo imali problema sa hidroelektranom, čuvali smo ovde našu reku, znate kako, šta se tu sve dešavalo, tako da smo ove radove morali da pomerimo malo.
S obzirom da je krov bio baš propao, znači do sredstava smo došli na taj način što su nam pomogli neki ljudi dobre volje koji su nam uplatili određene donacije, ali najveći deo su snosili sami toplodolci. Svaka kuća u selu je dala onoliko koliko je mogla, kupili smo sredstva i kao što vidite radovi se privode kraju i crkva će biti u potpunosti adaptirana. Članovi udruženja građana Ja volim topli dotu se ne zaustavljaju, već su pokrenuli akciju uređenja fasada kuće u centru sela. U obnovljenoj kući Dimitrija Mladenovića Mite Gage žele da otvore muzej života staroplaninskog čoveka. Pokrenući festival na kome će između ostalog biti i prikazan film o Toplom dolu koji je star skoro 100 godina i u vlasništvu Jugoslovenske kinoteke. Više o njihovim aktivnostima možete saznati u emisiji Oni kažu, u kojoj će biti emitovan kompletan intervju sa doktorom Srđanom Cvetkovićem. Emisija na našem programu petak u 21 sat. A naredne minute emisije posvećujemo temama iz poljoprivreda. Ovog prepodneva gost koleginice Vanje Mijalkov bio je predstavnik Poljoprivredne savjetodavne stručne službe, da čujemo koja je tema razgovora. Ovog jutra sa mnom u studiju Srđan Čalić, savjetodavac Poljoprivredne savjetodavne stručne službe. Dobro jutro i dobrodošli, hvala vam na vremenu. Poštovanje vama i vašim gledalcima. Jedna zanimljiva tema za jutarnji program. Od ranog jutra pričamo o lepim temama, moglo bi se reći. Alkoholna fermentacija plodova kajsije. Ovog jutra za ljubitelje rakije, evo u narednim minutima imat će priliku da čuju na koji način se zapravo pripremaju plodovi kajsije, a kasnije ćemo pričati i o drugim temama. Tako je. Kajsije je voće koje se koristi u svežem stanju za jelo ili se prerađuje u finalne proizvode poput sokova, kompota ili džemova. Mali procenat odlazi na proizvodnju rakije, ali se zato dobija izuzetno cenjena rakija, karakteristična po toj svojoj čuvenoj aromi. Za proizvodnju vrhunske kajsivače koriste se sorte kao što su kečkemetska ruža i mađarska najbolja. Plodovi kajsije se beru u punoj tehnološkoj zrelosti, a u nekim slučajevima i blago prezrele. Pre muljanja je obavezno izdvajanje koštica, ali pripaziti da ne dođe do njihovog loma, zato što se stvara ta cijanovodonična kiselina koja gotovom proizvodu daje gorak ukus na samu košticu. I nakon muljanja stvorena, novonastala, pripremljena masa se stavlja u vrione sudove na alkoholnu fermentaciju. Kako se obavlja samo alkoholno vrenje kajsije? Na koji način, evo sad ste rekli taj neki prvi proces, šta je ono što sledi? Da, poželjno je ubacivanje enzima, čime se postiže razgradnja pektinskih materija iz ploda. Za normalno aktiviranje fermentacije i nekog normalnog odigravanja koriste se veoma značajni selekcionisani kvasci. Vrenje se obavlja na temperaturama između 16 i 20 stepena Celzijusa, jer u slučaju nižih temperatura dolazi do usporavanja procesa fermentacije ili čak do njegovog zaustavljanja. Ovdje je bitno napomenuti i to da sam proces alkoholne fermentacije što se tiče plodova kajsije traje oko 4 nedelja. Nakon toga se vrši destilacija koja je obično dvokratna i novonastala, odnosno dobijena kajsivača, se odlaže u staklenoj ambalaži da ne bi poprimila boju. Kako se odvija sam postupak dodavanja kvasca, hrane? Da. Pa zagreje se voda na 32 do 35 stepena Celzijusa. Voda treba da bude kupovna ili flaširna ili obična sa česme koja je odstojala 24 časa.
Mi ovde u Pirotskom okrugu imamo tvrdu vodu, s tim što je potrebno da bude što mekša, zbog toga se ostavlja malo duže. Znači, bez nekog većeg sadržaja u sebi kalcijuma i magnezijuma da ima. U širu posudu se sipa voda i selekcionisani kvasac. Količina kvasca se obično stavlja oko 20 grama na 100 kg voća i najbolje je da se isprati samo uputstvo proizvođača. Kvasac hidrira 20 minuta, nikako duže. A da bi opstao duže, mora se dodati sok od komine nakon tih 20 minuta. U drugu posudu se stavi hrana za kvasce, koja se obično stavlja u količini duploj većoj u odnosu na količinu kvasca, znači ide 40 grama na 100 kg voća i ona se rastvara sokom od komine, a ne vodom. To je veoma značajno. U posudu sa kvascem se dodaje pomalo sok od komine da bi se temperatura kvasca izjednačila sa kominom, jer razlika u temperaturi ne sme biti veća od 5 stepeni. I onda se, odnosno, počinje to punjenje bureta, sipa se kofa po kofa, nakon svake kofe dodaje se pomalo kvasca i hrane, pa se sve to lepo izmeša. Buret se puni 70 do 80% svoje zapremine, nikako više. Zbog čega? Zato što će se komina podići i blago zapeniti kada krene proces, pa može doći do toga da bure prokipi, kao što se dešavalo nekim poljoprivrednim proizvođačima, da to baš, čak i ova komina udari u plafon podruma, tako da ne treba preterivati u dodavanju kako ni kvasaca, tako ni hrane za kvasce. Samo za kraj, šta je praksa pokazala do sada? Da li ima u Pirotu, u Pirotskom okrugu proizvođača ove rakije? Znamo da su nekako više usmerili ka Dunji, ali znamo da su tu i ti neki ekstrakti koji se stavljaju, da retko ko može čistu Dunju da napravi. Šta je sa kajsijom? Kajsiju, čini mi se, imamo više nego Dunje. Da. Pa, kajsija se nalazi onako baš slabo, ali onaj ko to radi, mislim na gospodina Nikolića Dejana iz Gnjilan, on onako baš to radi fino na nekom visokom nivou, čista, domaća. Znači, ko želi to da kupi, da proba, može njemu da se javi, baš je kvalitetna. Odlično, hvala vam najlepše na ovom razgovoru, biće prilike da pričamo i o drugim temama, nadamo se da smo informisali sve naše gledaoce, a svakako ukoliko imaju neku nedoumicu mogu da pozovu Poljoprivrednu stručnu službu. Hvala. Svakako da. Hvala vam najlepše. Hvala vam. Još nekoliko servisnih informacija za sam kraj hronike. U avgustu će u Pirotu raditi vrtić Prvomajski cvet, obaveštavaju iz predškolske ustanove Čika Jova Zmaj. Apeluju na roditelje da i dalje prilikom dovođenja i odvođenja dece iz vrtića nose maske, da poštuju rastojanje od 2 metra, sve one neophodne mere prevencije. Ukoliko neko iz porodice ima simptome virusa COVID-19, neophodno je da odmah obavesti vaspitača. A Udruženje građana roditelja obaveštava građane da zbog trenutne epidemiološke situacije i mere zabrane okupljanja na otvorenom prostoru, manifestacija Pozijada neće biti održana. O novom terminu održavanje Udruženje će građane naknadno obavestiti. U naredna 4 dana Pirotski radnički odigraće 2 trening utakmice protiv naših superligaša. Beli danas gostuju u Surdulici, sastaju se sa Radnikom, tačnije susret je
u toku nekih sat vremena punih. U istom terminu u subotu gostuju u Nišu i sa tamošnjim imenjakom ekipom Radničkog igraju utakmicu na stadionu Čair. Radnički još uvek traga za štoperima jer Vujović i Smiljković nisu ispunili očekivanja trenera Čelara. Čeka se i odluka Čukaričkog o sudbini Šarića i Nikčevića. Prema posljednjim informacijama Nikčević ostaje da bude igrač Čukaričkog dok bi Šarić trebao da se vrati u Pirot. A iako smo ranije najavljivali da će 6 talentovanih odbojkašica iz ženskog odbojkaškog kluba Pirot pohađati kamp Vanje Grbića u Soko Banji ovog leta, to se neće dogoditi. Naime, zbog uvođenja vanredne situacije u Soko Banji, posljednje 2 smene kampa našeg proslavljenog odbojkaša su otkazane iz bezbednosnih razloga. Posle duže i teške bolesti juče je u Nišu preminula Snežana Seka Spasić, izvođač tradicionalne muzike. Rođena je 1969. godine u Pirotu, od 1989. godine živela je u Nišu. Posle 10-godišnjeg iskustva člana i soliste Akademskog hora Univerziteta u Nišu, samostalno započinje istraživanje i pevanje tradicionalnih pesama sa balkanskih prostora. Pored interesovanja za duhovnu i svetovnu muziku, nastupala je i sa džez i pop sastavima. U toku višegodišnjeg istraživanja i pevanja došla je do svog autentičnog muzičkog izraza koji se razlikuje od tradicionalnog shvatanja narodne muzike. Sa Akademskim horom Univerziteta u Nišu imala je zapažene nastupe u zemlji i inostranstvu. Radila je sa Aleksandrom Sanjom Ilićem i Balkanikom, etnogrupom Hazari, Merimom Njegomir i drugima. Kao vokalni solista učestvovala je i u izradi diska sa muzikom iz filma Zona Zamfirova. Snima za nacionalni radio i televizijski program od 1997. godine i imala je oko 20 trajnih zapisa. Poslednje godine bila je pevač u kulturnom klubu na ISA, a bavila se i pedagoškim radom. Vodila je radionice pevanja u Pirotu u okviru Pirotskog kulturnog leta. Zaposlenima u televiziji Pirot ostaće u sećanju po filmu Bela vila koji je radila sa Dragicom Pavlov-Krstić i Milojem Nešićem. Film ćemo emitovati večeras u 21 sat. Tužnim vestima završavamo današnje izdanje Hronike, a večeras u 21, kao što ste čuli, na našem programu očekuje vas Bela vila. Ostanite uz televiziju Pirot.